Poštovani gledaoci, dobrodošli u vesti za subotu 21. oktobar. Specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak i diplomatski savjetnici lidera Francuske, Nemačke i Italije došli su u posetu Beogradu i Prištini na razgovore sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i premijerom prištinskih institucija Aljbinom Kurtijem. Svrha posete bio je konkretan napredak u implementaciji sporazuma o putu normalizacije i deeskalaciji posle najnovijih dešavanja, rekao je Peter Stano. Naglasio je da Evropska unija, njene države članice i SAD snažno podržavaju normalizaciju odnosa Beograda i Prištine i evropsku budućnost regiona. Sjedinjene Američke Države i Evropska unija pozvale su na hitno smanjenje tenzija i na brzu i bezuslovnu primjenu sporazuma o normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine i povratak dijalogu, navodi se u zajedničkoj izjavi usvojenoj na samitu SAD-a i Evropske unije u Vašingtonu. U delu zajedničke izjave koji se odnosi na region Zapadnog Balkana, navodi se da SAD i Evropska unija ponovo potvrđuju zajedničku posvećenost stabilnosti na Zapadnom Balkanu i evropskoj perspektivi regiona. Ministar unutrašnje i spoljne trgovine Tomislav Momirović rekao je da se u rekordnom roku pristupa implementaciji sporazuma o slobodnoj trgovini između Srbije i Kine, čime se stvaraju uslovi da sporazum stupi na pravnu snagu što pre. Nakon što se pomenuti sporazum potvrdi u parlamentu, pristupa se razmeni nota, objasnio je ministar. Ministar ističe da se na sporazumu radilo 6 mjeseci i da je na samoj pripremi bilo 6 radnih grupa i 93 člana. U 150 domova zdravlja širom Srbije ovog vikenda sprovode se preventivni pregledi štitaste žlezde. Najčešći poremećaji su poremećaji funkcije štitaste žlezde, a to su smanjen ili ubrzan rad štitaste žlezde koji prave značajne komplikacije, tako da će se radi dijagnostike poremećaja u funkciji određivati hormoni, hormon štitaste žlezde. Sutra, dakle 22. oktobra od 8 do 16 časova u Staropazovačkom domu zdravlja će se održati preventivni pregled štitaste žlezde, ultrazvučni pregled kao i određivanje nivoa hormona. Pregledi se organizuju za odrasle osobe koje ranije nisu imale detektovano oboljenje štitaste žlezde. Opština Stara Pazova će na 59. festivalu muzičkih društava Vojvodine, koji se sutra održava u Vrbasu, imati 4 predstavnika. Festival folklornih ansambala okuplja 14 najboljih prvih ansambala, koji će se predstaviti programom u trajanju od 25 minuta, a među njima su i KUD Branko Radičević iz Stare Pazove, istoimeno društvo iz Novih Banovaca, KUD Mladost i OKUD Sveti Sava iz Nove Pazove. Prvi takmičarski koncert počinje u 12, drugi 18, a proglašenje pobednika je planirano za 22 časa. Pokrajinska smotra koja se u prethodnom periodu održala u Rumi, prvi put se organizuje u Vrbasu, a organizatori su Savez umetničkog stvaralaštva Amatera Vojvodine i Kulturni centar Vrbas. U holu pozorišne sale u Staroj Pazovi sinoć je otvarana izložba radova nastalih na 12. likovnoj koloniji održanoj početkom septembra u organizaciji Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova. Tada je 28 autora članova ovog udruženja, ali i okolnih mesta, uradilo 33 rada, među kojima dominiraju pejzaži, ali mogu se vidjeti i apstraktna dela, također naivno slikarstvo sa bogatim koloritom i prepoznatljivim rukopisom umetnika. Kreativna raznolikost izloženih radova upućuje na opravdanost ovakvih likovnih okupljanja koja doprinose obogaćivanju kulturnog života opštine Stara Pazova, koja to prepoznaje i daje nam podršku, rekla je Zorica Opavski, predsjednica ULUSP-a, otvarajući izložbu. U okviru ciklusa koncerata klasične muzike Centra za kulturu Stara Pazova i magistra Ljubinka Lazića, sinoć u Slovačkoj evangeličkoj crkvi nastupio kvartet kontrabasa Basso Negro. Formirao ga je magistar Veljko Belević 2007. godine od studenata iz klase sa Muzičke akademije Cetinje, koji sviraju u njemu i sada, ali kao već afirmisani umetnici Veljko Belević, Slaven Turusković i Predrag Vujović, svi iz Crne Gore, i Ljubinko Lazić iz Srbije.
Srbije. Na programu su bila dela Vildija Valta, Lista Štrausa, ali i Senada Gačevića i Špiru Ognjenovića, od kojih je kvartet kontrabasa neke odsvirao i uz klavirsku saradnju Vide Belević. Pre Stare Pazove Basonegro je održao koncert u Beogradu, a večeras u Surčinu. I ova tri nastupa se realizuju u okviru regionalne turneje koju je podržalo Ministarstvo kulture i medija Crne Gore. U organizaciji Udruženja paraplegičara Fruška Gora Srem u ponedeljak će na rasadniku Brestu u Staroj Pazovi biti takmičenje u kuvanju gulaša. To je manifestacija koju ovo udruženje organizuje već nekoliko godina u cilju druženja i afirmacije osoba sa invaliditetom uz podršku Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, kao i opštine Stara Pazova. Dolazak učesnika iz čitave Vojvodine očekuje se u 10 časova. Drugog dana vikenda promenljivo, oblačno i toplo sa dužim sunčanim intervalima, naročito pre podne i ređom pojavom kratkotrajne kiše, uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Vetar slab i umeren, zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 12 do 18, a najviše od 24 do 28 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.